19:30, ovo je dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. Pronađena tijela dvojice mladića koji su prije 9 dana automobilom sletjeli u Vrbas. Da li je upitna proizvodnja u rudniku Breza, bez upotrebne dozvole, oprema u funkciji 3 godine. Od naredne godine plate državnih policajaca bit će povećane, odlučio Dom naroda državnog parlamenta. Predsjednik Rusije stigao u posjetu Francuskoj, presudnu za oblikovanje budućih odnosa dvije zemlje. Tijela dvojice mladića koja su automobilom prije 9 dana uletjela u rijeku Vrbas u naselju Podbarevo kod Jajca pronađenu su danas. Potraga za unesrećenima bila je sveobuhvatna, a u nju je uključeno 40 ronilaca iz cijele Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, tijelo trećeg mladića koji je bio u istom vozilu pronađeno je isti dan. 800 dana pripadnici ronilačkog tima specijalne jedinice Ministarstva unutarnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona uz podršku Federalne uprave civilne zaštite i SIPER pretraživali Vrbas na uzalud. Rano jutros na obalama Vrbasa desetine ronilaca iz Zenice, Mostara, Ministarstva unutarnjih poslova Republike Srpske, Federalne uprave civilne zaštite i policije. Kratki dogovor ko će i na kojem dijelu pretraživati hladnu rijeku. U 12:30 kratka poruka. Tijela su pronađena na nekih 150 metara od mjesta na kojem je pronađeno vozilo. Danas smo imali 6 timova, 40 ronioca i svih ovih agencija koje smo nabrojili, tako da je prvi tim Federalne uprave policije pronašao na sreću jednog i nedaleko od drugu osobu. U sućut porodicama načelnik Pršlja posebno im se zahvalio na strpljivost i razumijevanju a istražne radnje koje vodi kriminalistička policija Ministarstva unutarnjih poslova Srednjobosanskog kantona uz konsultacije sa kantonalnim tužiteljstvom bit će nastavljene. Tijela su nakon vađenja iz vode, nakon utvrđivanja od strane mrtvozornika, uzroka smrti, naredbi tužiteljstva, bit će izvršena obdukcija. Nakon okončanja obdukcije znat će se i vrijeme i mjesto dženaze dvojici mladića čija su tijela da u to vrijeme kada su prije 9 dana vozilom sletjeli u Vrbas. Proizvodnja uglja u rudniku mrkog uglja Breza dovedena je u pitanje jer Institut za standardizaciju Bosne i Hercegovine nije izdao saglasnost neophodnu za dobijanje upotrebne dozvole koju izdaje nadležno ministarstvo. Zaustavljanjem proizvodnje u rudniku šteta bi mogla biti nemjerljiva. Iz Državnog instituta za standardizaciju tvrde s druge strane da rudnik nije otklonio probleme na koje su upozoravali te da bi posljedice po sigurnost mogle biti katastrofalne. Iako instalirana oprema ima sve certifikate i zadovoljava visoke standarde Evropske unije, za Institut za standardizaciju to nije dovoljno, jer se oni pridržavaju zakona bivše države iz 80-ih. Umjesto modernizacije i napretka, to bi moglo vratiti rudnik na eksploataciju od prije 100 godina, tvrde u Brezanskom rudniku, te prouzrokovati svakodnevne povrede na radu, ali i smanjenu isporuku uglja. Termoelektrana bez 2000 tona dnevno uglja, umjesto 2000 mi ćemo slati svega 300-400 tona i mi upravo izvlačimo opremu iz revira na sigurnu prostoriju jer nismo je mogli prije zaustaviti, došlo bi do požara. Iz rudnika najavljuju da će poduzeti sve pravne lijekove da bi zaštitili rudnik Breza. Preduzet ćemo sva pravna sredstva kako bi zaštitili interese rudnika, nećemo odustati od bilo kakvih oštetnih zahtjeva prema pojedincima koji su doveli do ovoga, kao i institucijama koji svojim neradom i nepostupanjem doveli do ovakvog stanja. U saopćenju Instituta za standardizaciju Bosne i Hercegovine navodi se da se njihova primjedba odnosi na rekonstrukciju nekih dijelova širokočelne opreme, koju je izvršio rudnik na svoju odgovornost, a bez saglasnosti proizvođača opreme, što bi moglo utjecati na sigurnost rada kako i spomenutog kombajna, tako i cijelog sistema mehanizovanog širokog čela. Ipak, uz privremenu upotrebnu dozvolu s novom opremom u rudniku Breza postignuti su odlični rezultati. Primjera radi, otkopna mašina koju smo mi nabavili za otprašivanje koristi određenu količinu vode koja nam opterećava rad. I zbog navedenih problema mi smo morali izvršiti određene tehničke promjene na istoj kako bi omogućili da ista normalno radi. I naravno ta mjera je dala svoj rezultat. S ciljem iznalaženja rješenja sutra će u rudniku Breza biti održan sastanak sa predstavnicima Instituta za standardizaciju, nadležnog ministarstva i inspekcije.
Plate policajaca u državnim agencijama Bosne i Hercegovine od naredne godine bit će izjednačene sa drugim uposlenicima državne službe. To je suština izmjene zakona o platama u institucijama BiH koju su delegati Doma naroda Bosne i Hercegovine usvojili u prvom čitanju. Istu izmjenu na prijedlog zastupnika Šemsudina Mehmedovića ranije je usvojio i Zastupnički dom Bosne i Hercegovine. Primjenom ove izmjene uskoro bi se mogla otkloniti višegodišnja nepravda prema državnim policajcima. Plaće su im niže u odnosu na ostale uposlenike državnih institucija sa istom stručnom spremom. Manje su i od plaća policajaca na ostalim nivoima. Mislim da je krajnje vrijeme da policija na državnom nivou zasluži ono što imaju svi druge policije, pogotovo u federaciji i kantonima. Imaju daleko veće plate od policajaca. Plata policajaca je 613 maraka. Mislim da je to sramota. Da je ovakva nepravda stari problem, svjesni su i parlamentarci. Zahtjev je u prvom čitanju prihvaćen uz samo jedan suzdržan glas. Priznaju i da je to slučaj sa plaćama vojnika oružanih snaga, čije su povećanje tražili Ministarstvo odbrane te Komisija za bezbjednost državnog parlamenta. To je jedan problem s kojim se mi suočavamo. Naravno, jednostavno, jednako tako suočavamo se sa problemom tog limita, okvira proračuna institucija Bosne i Hercegovine. Mi smo još prošle godine, kada je bilo govora o budžetu, imali obećanje ministra financija gospodina Vevande da će u okviru budžeta se naći novca da se ove plate policajaca izjednače i da se ova na neki način nepravda popravi. Sve ovo analizirali su i u Vijeću ministara, potvrdio je predsjedavajući i informirao je delegate da se radi o staroj nepravdi naslijeđenoj od ranijeg saziva. Prihvatio je iznalaženje prihvatljivog i pravednog rješenja. Mi ćemo svakako raditi na tome da u skladu naravno sa zakonom o budžetima, ne u ovoj, ali zasigurno u narednoj budžetskoj godini, da ispravimo dugogodišnju nepravdu i da policijski službenici koji rade jedan težak i častan posao imaju isti platni razred, odnosno isti koeficijent kao i svi drugi državni službenici na nivou Bosne i Hercegovine. Parlamentarci od Vijeća ministara očekuju da ispune dato obećanje. Sudeći prema pojedinačnim izjašnjavanjima svih ovih ljudi koji su danas glasali, mislim da to neće biti problem, s tim da prirodno svi očekuju da se obezbijede sredstva na osnovu kojih će to biti moguće. Ja se nadam da ćemo biti od riječi i da ćemo mi zastupnici negdje na jesen, oktobar, novembar, dići ruku i automatski u budućem budžetu planirati. Neki misle da bi za realizaciju planiranog trebalo i povećanje budžeta, ali ima i onih koji se zalažu za raznorazne zahtijevane uštede u državnim institucijama. Govorilo se o tome nebrojeno puta i u državnom parlamentu, ali mnogo češće van njega. Premijer Hrvatske Andrej Plenković je o krizi u Agrokoru razgovarao sa upravom Sberbanke. Saopšteno je da je sastanak protekao u pozitivnoj atmosferi uz razmjenu mišljenja. Složili su se da je zajednički cilj osigurati održivo i uspješno poslovanje kompanije kao preduslov za očuvanje radnih mjesta i na kraju naplatu potraživanja svih povjerilaca. Sberbank, inače, jedan je od najvećih kreditora Agrokora, kojem je odobrilo oko 1,1 milijardu eura kredita. Posljednji je odobren u prvom tromjesečju ove godine i to u iznosu od oko 100 miliona eura. Imali smo vrlo jasan sastanak, razgovarali smo o mnogim pitanjima i mislim da bismo trebali naći rješenje. Održana je posljednja sjednica vlade Srbije kojom je rukovodio Aleksandar Vučić koji od srijede stupa na dužnost predsjednika. Ko će ga zamijeniti još se ne zna, a odgovor na to pitanje dobit ćemo tek po Vučićevoj inauguraciji na predsjedničko mjesto. Dejan Kožul ima priču. Na izgled sjednica kao i svaka druga pod palicom Aleksandra Vučića. Ovo je ipak posebna, baš kao posljednji dan u osnovnoškolskom razredu. Umjesto bombona i lizalica dijelile se knjige. Kriterijum je bio veoma čudan. Izabrao sam ga, što bi ovi moji prijatelji sa N1 rekli, po triki kriterijumima i vrlo je teško bilo zaključiti kome sam i zašto nešto davao. Ali sam sam birao iz svoje biblioteke knjige. Mislim da je mene jako iznenadio današnji pokloni. Mislim da je to njegova osnovna karakteristika. Nekako vas iznenadi sa stvarima koje ne očekujete. Mislite nekako da je za njega ovo samo posao
ovo što je danas dao poklone svim ministrima u vladi i da je za svakog ministra izabrao posebnu knjigu, napisao sam posvetu, razmišljao o tome, mislim je i najviše govori o tome kakav je on premijer bio. A samo odlazi na drugu funkciju. Ko će ga zamijeniti na ovoj još nije jasno, ali je jasno da će Vučić preuzeti funkciju koju sad obavlja Tomislav Nikolić, koji se na bratoljubu malo zamjerio bosanskim nesrbima. Mislim da je predsjednik Nikolić želao da emotivno istupi, a politika Srbije da poštujemo integritet Bosne i Hercegovine i to svi u Bosni i Hercegovini znaju. Ovo je jedna strana priče Vučićeve vladavine, ako uopšte možemo reći da je njoj došao kraj. Na drugoj ovakvih izliva emocija i hvalospjeva nema, naprotiv. Druga je ovo i barem formalno posljednja vlada kojom Aleksandar Vučić rukovodi i to od 11. augusta prošle godine. Od 31. maja gledat ćemo ga na novoj funkciji predsjednika države. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. Predsjednik Makedonskog sobranja zakazao je sjednicu vlade za sutra, a već su poznata imena svih ministara. Sastav vlade ukazuje da mandatar Zaev želi što brže vraćanje zemlje ka euroatlantskim integracijama. U ovoj zemlji konstantno se govori o makedonsko-albanskim odnosima. Druge manjine skoro da se i ne pominju. Sastav i program makedonske vlade su sinoć oko ponoći ekspresno dostavljeni na glasanje sobranju, a spiker Talat Džaferi je zakazao sjednicu za utorak. Ministar vanjskih poslova će biti Nikola Dimitrov, bivši ambasador i pregovarač oko problema sa imenom sa Grčkom, a Radmila Šekirinska, potpredsjednik SDSM-a, će voditi resor odbrane. Ova dva rješenja za poznavaoce ukazuju da mandatar Zaev kreće agresivnije prema evropskom i NATO članstvu. Dok se u Makedoniji najviše govori za makedonsko-albanske odnose, u novoj vladi će biti predstavljene i druge manjine u zemlji, turska, romska, bošnjačka i vlaška, koje predstavljaju oko 10% stanovništva. Iako nemaju ministre, predsjednik stranke Turskog pokreta u Makedoniji kaže da je zadovoljan programom nove vlade. Vlada je na pravo to. Nama je važna vladavina prava, građanski karakter države, jednakost i mogućnost da možemo da učestvujemo u svim segmentima vlasti. Kada su albanske stranke posle izbora predstavile takozvanu albansku platformu, onda se druga turska stranka, koja koalicira sa VMRO DPMN, usprotivila. Ima mnogo stvari sa kojima se Turci ne slažu. Nećemo binacionalnu državu i forsiranje bilo koje zajednice. Manjine u Makedoniji skoro nikada ne nastupaju same na izborima, jer izborni model ne daje šansu manjim strankama, pa tako svi etnikumi imaju po nekoliko stranaka koje su u koaliciji sa SDSM-om i VMRO DPMN. Sjadr Zvanović, Evroma televizija Skopje. U trenutku zaoštrenih odnosa između Moskve i Pariza, predsjednik Rusije Vladimir Putin stigao je u posjetu Francuskoj, gdje ga je dočekao novoizabrani francuski lider Emmanuel Macron. Posjeta je po mnogim ocjenama presudna za oblikovanje budućih odnosa dvije zemlje. Napravivši izuzetak, francuski predsjednik Emmanuel Macron je svog ruskog kolegu Vladimira Putina, umjesto kako to tradicija nalaže, u Jelisejskoj palati ugostio u baroknom zdanju Versajskog dvorca. Približiti stavove o rješavanju gorućih kriza je izazov za oba lidera. Tu su još nepremoštena mimoilaženja o gorućim pitanjima stanja u Ukrajini, Siriji, Libiji, na Korejskom poluostrvu, ali i onaj ključni borba protiv terorizma. Naš prioritet je borba protiv terorizma i istrebljenje terorističkih grupa, posebno ISIL-a. To je naša vodilja za sve akcije u Siriji i u tom smislu mi možemo pospješiti naše partnerstvo sa Rusijom. Želimo demokratsku tranziciju u Siriji, ali ne po cijenu ratom razorene zemlje koja postaje propala država. Priznavši da nijedan međunarodni problem ne može biti riješen bez Rusije, Macron je ipak kazao da je upotreba hemijskog oružja u Siriji crvena linija za Francusku i da to može dovesti do odmazde. O Siriji Putin je ponovio svoj inače dobro poznat stav. Kada je riječ o Siriji, naš stav je jasan, ali sam ga ponovo objasnio predsjedniku. Suština je u tome da se protiv terorizma ne može boriti uništavanjem suvereniteta zemalja koje se već bore sa unutrašnjim problemima ili konfliktima, ali sam siguran da se možemo ujediniti i zajedno boriti protiv terorizma. Pobjedit ćemo samo ako udružimo snage i zajedno djelujemo protiv kuge 21. vijeka.
Posjeta ruskog predsjednika Francuskoj po mnogim ocjenama presudna za normaliziranje zaoštrenih odnosa dviju zemalja događa se 7 mjeseci nakon što je Putin otkazao posjetu Parizu zbog stava Macronovog prethodnika François Hollande koji se dvoumio da li treba primiti ruskog predsjednika zbog ratnih zločina koji je sirijski režim počinio u Alepu uz, kako je tada rekao, podršku ruskih snaga. Razlog Putinove posjete Francuskoj je velika izložba u Kraljevskoj palati u Parizu povodom 300 godina od prvog putovanja ruskog cara Petra Velikog u Francusku, koje je organizirano u saradnji sa Sankt-Peterburškim muzeom Ermitaž. Ruski predsjednik će posjetiti Ruski kulturni centar u tom gradu koji je otvoren prošle godine. Delegacija Ministarstva odbrane i Armije Republike Mađarske u službenoj je posjeti Ministarstvu odbrane naše zemlje. Nakon svečanog dočeka održan je sastanak sa ministricom odbrane Bosne i Hercegovine Marinom Pendeš i najvišim predstavnicima zajedničkog štaba oružanih snaga naše zemlje. Na sastanku je istaknuto da su Mađarska i njeno ministarstvo odbrane od samog osnivanja Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine davali podršku BiH na njenom evropskom i euroatlantskom putu. Usaglasili su se da ove dvije zemlje kao najvažniji prioritet i vanjsko-politički cilj imaju mir i stabilnost. Za Bosnu i Hercegovinu mir i stabilnost vidimo kroz evropske i euroatlantske integracije i u tom smislu očekujemo i dalje njihovu punu potporu u tijelima Evropske unije, ali isto tako u tijelima NATO-a, kad govorimo o Bosni i Hercegovini, o aktiviranju mapa za Bosnu i Hercegovinu, ali isto tako i kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine sa aspekta priključenja Evropskoj uniji. Između ostalog, ministri odbrane Bosne i Hercegovine i Mađarske su razgovarali o brojnim bitnim pitanjima, poput terorizma, migrantske krize, sajber kriminala i drugih. Govoreći o sigurnosti u regiji, Šimičko ističe: osnovni interes Mađarske je da BiH bude stabilna i sigurna država. Naš je doprinos da vam pomognemo na putu priključenja Evropskoj uniji. Na sastanku smo prenijeli naše iskustvo o priključenju NATO-u i EU, što je za BiH, smatram, veoma bitno. Delegacija Mađarske ponudila je našoj zemlji generalni štabni kurs, jer je njihov osnovni interes da i dalje budu prisutni u Bosni i Hercegovini i pomognu da naša zemlja bude dio NATO-a. Izmjene zakona o zaštiti i dobrobiti životinja na sjednici Doma naroda državnog parlamenta nisu dobile potrebnu većinu delegata iz Republike Srpske, te će na usaglašavanje kolegija doma. Ovom izmjenom je bilo predviđeno da odredba o zabrani uzgoja životinja u svrhu proizvodnje krzna stupi na snagu 2028. godine, a ne naredne godine kako je bilo predviđeno važećim zakonom. A dok je trajala sjednica, aktivisti grupe Koalicija bez krzna protestovali su pred zgradom parlamenta BiH. Protive se izmjeni zakona o zaštiti i dobrobiti životinja na državnom nivou, kojom se nastoji, kako kažu, odobriti zloupotreba životinja i njihovo brutalno ubijanje na farmama. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine izdvojila je 3 miliona i 98 hiljada maraka za transfere u oblasti kulture namijenjene fondacijama za izdavaštvo, kinematografiju, muzičke, scenske i likovne umjetnosti. Sredstva za kulturu, sport, mlade i 4 fondacije koje djeluju pri Ministarstvu kulture i sporta iznose tek 0,3% od ukupnog budžeta Federacije BiH. 2008. godine kada su utemeljene 4 fondacije, Ministarstvo kulture je na sreću od ranije postojalo, da je samo ministarstvo raspolagalo sa preko 32 milijuna konvertibilnih maraka. Dakle, 9 godina unatrag ministarstvo ima na raspolaganju ispod 5 miliona. Predstavnici upravnih odbora fondacija složni su da izdvojena sredstva nisu dovoljna, te da ne pokrivaju ni 20% troškova njihovih djelatnosti. Bosansko-hercegovačka kinematografija, najjači brend bosansko-hercegovačkog društva, i sa 3 miliona koliko smo imali 2008. godine, mi smo ponovo na 1.660.000. Mi imamo budžet negdje oko 558.000 maraka i s njim pokrivamo sve segmente ove umjetnosti, znači scensku i muzičku i likovnu umjetnost i otkup i naše servisiranje. A ako poredimo ranije godine, taj budžet, ajmo reći, erozirao. Bibliotečka djelatnost ove godine bit će podržana sa 330.000, a fond za izdavaštvo sa 550.000 maraka. Pozitivno je što je raspodjela budžetskih sredstava ove godine odobrena na vrijeme. Nadaju se da će ovo ostati tradicija. Naredne godine bili bi zadovoljni kada bi trenutna sredstva bila barem, kako kažu, u eurima.
Federalna vlada usvojila je izvještaj o poslovanju Lutrije BiH za 2016. godinu te dala saglasnost na odluku o raspodjeli dobiti za 2016. i na plan poslovanja za 2017. godinu. Kako je naglasio direktor Lutrije BiH, prošlogodišnji prihod Lutrije 3% veći u odnosu na 2015. godinu. Ono što je veoma važno za Lutriju Bosne i Hercegovine jeste naše opredjeljenje za odgovorno priređivanje igara na sreću. Naime, mi smo upravo prije nekoliko dana obaviješteni da je Evropska lutrija, dakle Evropska lutrija koja okuplja sve državne lutrije u Europi, odlučila dodijeliti certifikat odgovorno priređivanje igara na sreću upravo Lutriji Bosni i Hercegovini. Na listi prioriteta Ureda za reformu javne uprave iz oblasti upravljanja javnim financijama je usklađivanje javno-privatnog partnerstva sa evropskim standardima. Kao poželjni sektori u Bosni i Hercegovini gdje bi se moglo pristupiti realizaciji investicija po modelu javno-privatno partnerstvo su sektor energetike, zdravstvenih usluga, saobraćajna infrastruktura, sektor ekologije i komunalne usluge. Dosadašnji tok implementacije projekta je po izvještajima periodičnim koji nam dostavlja implementator sasvim zadovoljavajući. Rekao bi da se radi o jednom modelu koji jeste značajna šansa za lokalni nivo i za sve nivoje vlasti. U Mostaru je zasjedalo simulirano gradsko vijeće Mostara koje je organizovalo vijeće mladih. 35 mladih iz Mostara raspravljalo je o važnim gradskim problemima od nezaposlenosti do ekologije te su ponudili konkretna rješenja. Inače, gradsko vijeće Mostara posljednji put je zasjedalo još prije 5 godina, a vijećnici su birani 2008. godine kada su u Mostaru i održani posljednji izbori. U ove klupe takozvani pravi vijećnici nikada nisu skupa sjeli, a kad neće politika, hoće mladi. Simulirajući rad gradskog vijeća raspravljali su o brojnim pitanjima važnim za funkcioniranje grada, o kojima bi trebali, da je sreće, raspravljati na izborima izabrani vijećnici. Dugo vremena nije bilo sjednica i upravo smo mi mladi osjetili da ko će drugi ako nećemo mi. Mi koji želimo ostati živjeti u Mostaru, koji želimo donositi promjene onakve kakve želimo vidjeti, a ne samo da čekamo ili da odlazimo. Mi smo onako ostavljeni poprilično da se sami brinemo o sebi, obzirom da nema gradske vlasti već toliko godina, tako da ovaj projekat u stvari pokazuje da su mladi imaju inicijativu, da su mladi ambiciozni, da razmišljamo kritički, da jednostavno želimo promjene i da smo spremni na njima raditi. Mladi Mostarci vjeruju da će njihov trud i ideje u gradskoj administraciji naići na plodno tlo. Da ponudimo neke prijedloge za koje se nadamo da će gradska uprava prepoznati kao vrijedne i preuzeti nekako na sebe, ako ništa, barem dio naših prijedloga i dalje nastaviti raditi, jer su oni stvarno oni koji imaju moć. Mi kao gradska administracija želimo uvažiti ono što vi oko čega se složite u gradu Mostaru i sigurno da ćemo vam dati priliku nakon završenog vašeg rada da dođete sa vašim prijedlozima, da ih prezentirate na kolegiju gradonačelnika. Vijećnici simuliranog gradskog vijeća Mostara ipak su se razlikovali od takozvanog pravog saziva, barem u jednom. Ovdje nije bilo stranaka, brojanja krvnih zrnaca, niti nacionalnih kvota. Dodjelom prestižne nagrade Zlatna palma sinoć je završen jubilarni 70. filmski festival u Kanu. Žiri kojim je predsjedavao slavni španski reditelj Pedro Almodovar, pobjednikom je proglasio film Kvadrat Rubena Ostlunda. Joaquin Phoenix proglašen je za najboljeg glumca, dok je Diana Kruger dobila nagradu za najbolju glumicu. Nicole Kidman uručena je specijalna nagrada za 4 filma koja je imala na festivalu. Referendumom protiv sumnjive privatizacije, protiv akciza, ko će preći u vodstvo, savez protiv saveza. Gosti Zdravko Krsmanović, Drago Kalabić i Senad Bratić. Pošteno je na programu odmah nakon dnevnika. Prije toga sport i Danijela Mijatović. Hvala na pažnji i doviđenje.